Mehanizam koordinacije koji je Savjet ministara usvojio bez znanja i saglasnosti vlade Republike Srpske ne može biti priznat. Zbog toga će biti zatražena sjednica Narodne skupštine. Ovo je odlučeno na sjednici predsjednika SNSD-a, DNS-a i Socijalističke partije. Postignut je dogovor i o zajedničkom nastupu na lokalnim izborima. Dileme više nema da je tajno usvojen dokument u Savjetu ministara mehanizam koordinacije neprihvatljiv za Republiku Srpsku. Predsjednik Republike i najveće političke stranke u Srpskoj podsjetio je da će odluka biti prihvatljiva samo onda kada su u istom tekstu usvojene odluke na nivou vlada Srpske federacije i Savjeta ministara. Ovako se pokušava odlukom Savjeta ministara taj mehanizam nametnuti drugima. Šta je ovdje problem? Što ljudi koji tamo, navodno, u ime Republike Srpske, a nisu predstavnici Republike Srpske, odlučuju, su zanemarili tu činjenicu. Po Ustavu i Dejtonskom sporazumu strane u Bosni i Hercegovini su dva entiteta, Republika Srpska i Federacija. Ako one nešto dogovore da zajednički nivo radi, onda taj zajednički nivo može da radi. Zbog toga su stranke u vlasti odlučile da se zbog načina usvajanja i sadržaja spornog teksta odluke izjašnjavaju poslanici Narodne skupštine. Zaključcima će obavezati srpske predstavnike da se odluke ne mogu donositi na štetu Republike Srpske. Smatramo da je to ozbiljan problem i veliki presedan koji se čini i od strane nosilaca političkih funkcija u institucijama Bosne i Hercegovine, gdje sjede i predstavnici iz Republike Srpske koji su birani putem procedura iz Republike Srpske, koji nisu obraćali pažnju, koji su donijeli, ako su donosili takvu odluku, koji su donijeli jako štetnu odluku. Marko Pavić demantovao je pisanja nekih medija o navodnom neslaganju s SNSD-om o sprovođenju referenduma o radu suda i tužilaštva BiH. Ja nikada nisam rekao da smo mi protiv referenduma. Ja sam samo rekao da ćemo mi nakon toga što opozicija odbija da zajedno s nama radi na tom pitanju, još jednom razmisliti. I to nisam rekao bez dogovora sa koalicijnim partnerima. Dodik i Pavić demantovali su i priče o navodnom raspadu koalicije zbog raspodjele direktorskih funkcija u javnim preduzećima. Pavić je poručio da je koalicija jača nego ikad. Možda nekome ne bi godilo ili ne godi da je ova koalicija jaka. A vas ubjeđujem da jeste jaka i možda jača nego ikada. Tu jačinu, kažu, dokazat će i zajedničkim nastupom na predstojećim lokalnim izborima.